poštovani gledalci televizije Marš, vraćamo se praćenju susreta 17. kola prve lige za odbojkašice između Valjeva i Kraguja. Prvi set je završen u korist ekipe iz Kragujevca sa 25-15. Drugi, kao što vidite, već je počeo. Prvi poen na servis Dončić Aleksandre dobila je ekipa Kraguja. Sada Valjevke imale priliku, međutim Kragujevčanke su odbranile. Prilika za kontranapad Valjevki, Katarina Čelić, i prolazi Katarina Čelić. 1-1. Na servisu Čelić. Katarina Čelić, odličan servis, nisu uspjele igračice Kraguja da smire ovu loptu, konkretno Mijanović, i to je prvo vođstvo na utakmici ekipe Valjeva, 2-1. A servis Katarine Čelić, 3-1 za Valjevo. Sada pomeren prijem Kragujevčanki, Puzović, daleko lopta u autu, poen za Valjevo, 4-1. I trener Mratinković je prinuđen da pozove svoje igračice na time out kako bi prekinuo ovu seriju Valjevki od 4-0, 4-1 za Valjevo. I sve to na servis Katarine Čelić. Nastavljamo sa praćenjem ovog meča. Posle time-outa koji je trener Kragujevčanik i Mratinović morao da pozove kako bi prekinuo seriju Valjevki. Nisu uspjele Valjevke da se odbrane. Prekinuta je serija. 4-2 promjena. Poen za Kragujevac. Za Kraguj na servisu Mijanović. Čelić nije uspjela da prihvati ovu loptu koja je bila neugodna. Brzo je propala i to je poen za Kraguj. 4-3. Milica Branković. Takozvana Koreja. Milica Branković je zakucala bukvalno ovu loptu u četvrti metar dela terena koji pripada Kragujevčankama i to je 5-3 na servisu Milica Branković. Izblokirana Puzović, međutim blok out. Poen za Kraguj, 5-4 na servisu Mačužić. Prođe Nikolina Tomić, posle toga jedna kuvana lopta Jovanovićeve koja upada u drugi metar
dela terena koji pripada Valjevkama i izjednačenje 5-5. Na servisu Mačužić. A servis Mačužić. Nisu pravilno procenile let lopte primači Valjevki, Čelić i Pantović i vojstvo Kraguja od 6-5. Mačužić. Sada još jedan odličan servis Mačužićeve. Pantović nije prihvatila ovu loptu i 7-5 za Kraguj. Pantović još jedan puta ne prihvata servis Pantović. Okomila je se Mačužićeva na nju, osjetila je da je Pantovićeva dekoncentrisana i donosi 8. poen svojoj ekipi. Prvi tehnički timeout u drugom setu za ekipu Kraguja. Nastavak ovog seta. Kraguj vodi sa 8-5 na servisu Mačužić. Servis greška Mačužić, poen za Valjevo, smanjeno vojsko Kraguja na 8-6. Promjena na servisu Tamara Roganović. Odličan servis Roganović. Sudije sviraju da je Pantović prešla rukama na stranu Kraguja i to je poen za Kraguj 9-6 na servisu Puzović. Odličan smeč Nikoline Tomić, vidjela je rupu u odbrani Kraguja, Pantović se nije, Puzović se nije vratila na vreme na svoju poziciju i to je 7. poen za ekipu Valjeva, 9-7 za Kraguj na servisu Pantović. Branule su Kragujevčanke, prilika za kontru Valjevki. Nikolina Tomić, neodbranjivo. Kroz blok Petrović-Dončić smanjuje rezultat na 8-9. I dalje Pantović. Odličan servis Ivane Pantović. Nisu to uspjele da prihvate igračice Kraguja i izmjena u ekipi Kraguja. Ulazi Jekić, izlazi Petrović.
9-9. Na servisu Pantović. Skraćen servis, prilika za Jovanović, međutim Nikolina Tomić je izblokirala ovu loptu i Valjevo ponovo vodi sa 10-9. Pantović. Lopta odlazi u aut, servis greška, izjednačenje 10-10, promjena na servis za Kragujevčanke ide Jovana Jovanović. Pantović šalje ovu loptu u aut, ponovo Kraguj vodi sa 11-10, promjena na servisu Jovanović. Nikolina Tomić kuva na lopta, međutim uhvatile su to igračice Kraguja, a sada Puzović, njen peti poen na ovoj utakmici, a 12. za Kraguj, 12-10 vode gošće, na servisu i dalje Jovanović. Lopta, tako su svirale sudije od Tamare Roganović, poen za Kraguj, 13-10 i prvi timeout za ekipu Valjeva u drugom setu. Nastavlja se meč u Valjevskom hali sportova, 17. kolo prve lige za odbojkašice, susret Valjevo-Kraguj, derbi kola i sada jedan vrlo čudan poen. Lopta je iz prijema Valjevki preko mreže pala u deo terena koji pripada Kragujevčankama, 11-13, izmjena u ekipi Kraguja, izlazi Jekić, vraća se igračica sa brojem 13, Ana Petrović. Na servisu za Valjevke Tijana Jovanović. Pecanje, sudije su dosudile pecanje Milice Branković, čini mi se, promjena 14-11 za Kraguj, na servisu Anja Petrović. Prilika za napad Kragujevčanki. Odbranila je se Emilija Đorđević, libero Valjevki, međutim Puzović ne prolazi. I to je 15. poen za ekipu iz Kragujevca, 15-11. Prilika za Tomić, međutim uhvaćena je, prilika sada za Puzović.
nisu uspjele da se obrane Valjevke. Poen za Kraguj. 16. poen za Kraguj, 16 prema 11. Drugi tehnički timeout za ekipu iz Kragujevca. Nastavljamo sa praćenjem utakmice Valjevo-Kraguj. 17. kolo prve lige za odbojkašice. Vojsko Kraguja 16 prema 11. I ponovo nisu od servisa Petrovićeve uspjele da se odbrane Valjevke. Sedamnaesti poen za Kraguj, 17 prema 11 za ekipu iz Kragujevca. Valjevke nikako da izađu iz učmalosti sa kojom su faktički počele ovaj meč. Na trenutke samo pokažu, kao recimo u ovom poenu Milica Branković, kakva su u stvari ekipa. Sedamnaest prema 12, Nikolina Tomić na servisu. Lopta od bloka odlazi u aut. To je sedmi poen za Tatjanu Puzović. 12 prema 18 za ekipu Kraguja. Na servis ide igračica sa brojem 10, Aleksandra Dončić. Umjesto Milice Branković ulazi Milena Vušković. Miroslav Aksentijević menja blokere. Na servisu Dončić. Prilika za Puzović, lopta od mreže pada u deo terena koji pripada ekipi Valjeva. 20. poen za ekipu Kraguja, 20 prema 12. Ne pomažu treneru Aksentijeviću ni zamjene libera, ni zamjene blokera, jednostavno ništa večeras ne ide Valjevkama, kao ni ovaj napad Nikoline Tomić. Igračica sa brojem 14, Mijanović, je izblokirala ovaj napad Valjevki. 21 prema 12 za ekipu Kraguja. Miroslav Aksentijević zove svoj drugi timeout u ovom setu. Pokušava, čini mi se, nemoguće da vrati svoju ekipu, da počnu da igraju, jer ekipa Valjeva u dosadašnjem meču, u dosadašnjem delu meča u ova dva setu, u ovom prvom setu i delu drugog seta koji je odigran do sad, jednostavno ne podsjeća na sebe.
Dončić. Milena Vušković. Njen prvi poen na ovoj utakmici, donosi 13. Valjevu. Smanjen rezultat na 21-13. Promjena i na servis će kapiten Valjevki Katarina Čelić. Puzović neodbranjivo. Nije uspjela to Emilija Đorđević da primjeri, poen za Kragu, 22-13. Pantović donosi 14. poen Valjevu, smanjuje rezultat. Mijanović nije uspjela da prihvati ovu loptu. Promjena na servisu Vušković, međutim pre toga izmjena u ekipi Kraguja, izlazi Mačužić, a ulazi igračica sa brojem 17, Risti Vojević. Pantović. 15. poen za Valjevo. Nije dvojni blok Kragujevčanki uspeo da zaustavi Ivanu Pantović. 15. poen za Valjevo. Na servisu i dalje Vušković. Nije tu bilo napada, lopta je morala preko, prilika za Jovanović, međutim lopta daleko u autu, poen za Valjevo, 16. Još jedan puta smanjen rezultat Kragujevčanki, izmjena u Kragujevcu, Kraguju. Vušković. Servis greška Milene Vušković. 23. poen za ekipu Kraguja. Na servisu Mačužić. Nikolina Tomić je prebacila ovu loptu na stranu Kraguja, međutim one nisu uspjele da se organizuje za napad, ali Puzović je sačekala na bloku Ivanu Pantović i donosi 24. poen za svoju ekipu. Prva set lopta za ekipu Kraguja u drugom setu, rezultat je 24-16. Na servisu Mačužić. Nikolina Tomić šalje ovu loptu u aut. Drugi set je završen. 25-16 za ekipu Kraguja. Ponavljam još jedan puta, ekipa Valjeva nikako da se izvuče iz učmalosti. Liče na sebe u ovom meču. Da li će uspjeti u trećem setu bar malo da poprave utisak oko 300 ljubitelja odbojke u Valjevu, vidjet ćemo. Za sada jako, jako loše. Čujemo se početkom trećeg seta.